أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين. قال الله جل وعلا في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن خير كلام كلام الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثات، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دراغا برشو ونكاكم حماس إلي ونكاكم stanju koje nosi čovjeka jedno vrijeme, a na kraju kada zatreba prava snaga i prava energija, onda zakažemo. Mi znamo da osobina ashaba i na kraju krajeva poslanika sallallahu alejhi ve selleme je bila baš abidska osobina, da su sve svoje slobodno vrijeme pored jeli oni obaveza dunjaluka provodili u ibadetu. Zato i mi, draga braćo, ako za sebe kažemo da slijedimo Kur'an i sunnet, onda doista slijedjenjem Kur'ana i sunneta znači upotpuniti naš život sa puno ibadeta koji su dragi Allahu dželle veala. Pa ja mislim, inshallah, ovdje ne treba sahat vremena gubiti. To je dva rekata pa na vrat. Može se za 10 minuta obaviti i prije toga. Zanijetiš lijepo, bez onoga nijeta na glas. Jer kaže Ibn Tejmije, ko nije ti na glas, kratke je pameti i slabe vjere. Znači, nema potrebe da nije ti izgovaraš riječima, dovoljno je da srce zna šta klanjaš, okreneš se prema kibli, dva kratka rekata, na njima proučiš dvije kratke sure, Al-Baqara i suratul Maide, i ideš ponovo na bauštel za svojim poslom. Ko more i više od toga da prouči, fino je. Molim Allaha za šanodram, olakša. Ako ne, onda čitav Kur'an. Tri puta kul huvallah. Četvrta stvar u koju smijemo trošiti, braću, ovo vrijeme za koje ćemo Allahu dželle veala polagati račun, jeste u puno činjenju tesbiha, hamda i tekbira Allahu dželle veala, pogotovo nakon svakoga namaza. Primjetno je, braću, da mi olako shvatamo ovaj zikr nakon namaza. Pa ćemo naći da izgledamo poput ljudi u zatvoru. Čim se preda selam, odmah na vrata. Ko da je rekao onaj direktor zatvora, ovoga momenta ste pušteni na slobodu. Pa nam zamjere mnogi ljudi, pogotovo stari koji nas inako i ovdje će neće nas razumjeti. Šta ovi hoće? Tako da bi lijepo bilo i pored toga jedna moralna obaveza da ostajemo na onome mjestu kada predamo selam i zikr činimo Allahu dželle veala, a između toga jeste, jeli, 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 33 puta Allahu ekber. Imaćemo vremena kada pričati, imaćemo vremena kada trgovat i ostale dunjaške potrebe. Ovo je prilika, iako je dozvoljeno da čovjek ako ima potrebe da ide za svojom potrebom i da jeli zikri u putu. Ali alhamdulillah, uvijek čovjek ima vremena da nakon namaza ostane još 5-10 minuta i na taj način izrazi jeli potrebni zikr Allahu dželle veala. Prenosi Ebu Hurera radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: من سبح الله في دبر كل صلاة 33 وحمد الله 33 وكبر الله 33 فتلك 99. كاجي فصاني صلى الله عليه وسلم حديث بلجي أبو هريرة كو الله جل شانه تستي شني 33 بوتا ذاتي حمد 33 بوتا zatim tekbir 33 puta, pa to je 99. Wa qala tamam al-niyyah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. غفرت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر. A zatim namiri na stoju, na stotinu riječima La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bićemo oprošteno, bićemo oprošteni grijesi, pa makar i imao koliko morske pjene. Hadis bilježi Muslim. Znači, braću, samim tim jednim činom što čovjek izgovara subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, i na kraju kaže stoti put La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Bit će mu oprošteno koliko god da imao grijeha, misli se na mali grijehe, kao kada bi imao grijeha koliko je morske pjene. Jer čovjek, braćo, koliko god činio dobro, od njegove prirode je da griješi. Zato Allah Želešanu spominje to i mi to govorimo. Rabbena la tu'akhidna in nesina aw akhta'na. Gospodaru, nemoj nam sve uvoditi ako nešto zaboravimo ili nenamjerno uradimo. Priroda čovjeka je وَهُلَكَ الْإِنْسَانُ بَعِيْفَ. Čovjek je po prirodi stvoren slabićem. Znači, omaknemo se. Zato mi nakon namaza kažemo prvo stavo. Čim predamo selam? Zašto? Zašto kažemo kad izađemo iz hale gufranek? Zato što čovjek i u namazu i u drugim stvarima koje obavlja može da učine neki prekršaj, neki grijeh. Pa u namazu čovjek odluta istom, ode na kraj svijeta i onda za imanu assalamu alaikum, Allah vraća se i on na kraj dunjaluka stiže ponovo jel, da preda selam. Otišao, a često se desi pa i ne zna koji je rekijat, ne zna odakle bi sad počeo namirivati. To je priroda čovjeka, pogotovo ako čovjek utrče u namaz kao na utakmicu, bez ikakvih priprema, bez jeli, sunneta, učenje Kur'ana, smirenosti, nakon toga normalno da će odmah u neki ofsajd uletiti, jer je to prirodno, nije se pripremio da bude skrušen u namazu. I to je znači četvrti moment u kojem trebamo trošiti, braćo, vrijeme. Zato primjetno je, braćo, da mi smo, zovemo sebe i kad nas neko upita koji smo mezhebi, ne znamo koji bi kazali. Kažemo, mi smo, sjedimo Kur'an i sunnet ljudima, ništa nije jasno. A Kur'an i sunnet je sav pun dova i pun hadisa i pun... Međutim, ako kažemo da sjedimo Kur'an i sunnet, onda prvi u džamiju, zadnji u džamiji. To je slijeđenje Kur'ana i sunneta. Znači da prvi budemo u džami, a zadnji džami. A nikako obrnuto. Zato savjetujem sebe i vas, braću, da dolazimo u džamiju na vrijeme, a i džamije, jel, kad odemo. Kažu da je bila osobina selefa, kada neko nekoga traži, kopiči, pa pita gdje je Muharrem. A porodica kaže, ošlo je u džamiju. Kad će se vratiti? Kaže, Allah najbolje zna. Možda ga imam pošli u džihad, možda ima tamo neko predavanje. Kad se vrati, Allah najbolje zna. Sada je obrnuto. Kad te neko traži, kod će, gdje, fulan ibn fulan, pošao u džamiju. Kad će se vrati, evo sad će on, čini se sklanja, eto njega je nema. Džamija se zaključava, neće ostati valjda zaključan u džamiji. Ja. Danas je, nažalost, obrnuto. A prije bi bilo kad čovjek ode na pijecu, kad se vrati, eto njega odmah, nema on, šta tamo traži. Međutim, danas čovjek dok ode, pa pošto su krave, pa telad, pa da proba ovo, da proba ono i vrati se tek posle zadnjeg namaza. Peta, braća, stvar u kojoj ćemo, ako Bog da, trošiti ono što nam je preostalo od vremena, jeste da puno izgovaramo riječi La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. I to najmanje svaki dan, stotinu puta. Zato čudno je vidjeti vrata koji stoji na semaforu i zagleda se. Gleda uno tamo, gleda u telefon, okreće brojeve, pali svjetla, igra se s nečim. Pa što to vrijeme ne bi i ti i ja provodili ono što nam treba na onome svijetu?
Zato kada je jedan od ashaba tražio savjet od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, šta mu je rekao? Rekao mu je, neka ti stalno jezik bude mokar od spominjanje Allaha dželle veala. Mi kad sad vidimo nekoga od nas za puno zikri, rekli bi ovo je neku sektu našo sebi. Što toliko stalno gore dole usno ćemo zubi poistaviti. Klanjali smo, učili po jednu stranu poslije saba i dosta je do sljedećeg puta. Zato je osobina poslanika sallallahu alejhi ve selleme i on je rekao men qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmi miyatan mara, kaže ko kaže ovaj zikr la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir svaki dan 100 puta, jednako je kao da je oslobodio 10 robova, piše mu se 100 dobrih dijela, a oprašta 100 loših i bit će mu zaštita od šejtana u tom danu. Sve od svega jedino ne možemo biti zaštita od smrti, bilježi Buharija. Zato, draga braćo, ja ne znam koliko vi praktikujete jutarnji i večernji zikr. Svako od vas ima ili ona svatanja ili Hisnul Muslim, gdje tamo stoji Asbahna Asbahal, jer to je ujutru, i najveće Emsejna wa Emsel, omrknu. To treba stalno da čovjek i sve one dove, ako ne zna na pamet, da iščita poslije sabaha i prije akšama. Jedan od uleme navodi slučaj jednog alima koji je liječio čovjeka od džina, koji danas ima više nek ljudi. Pa je džin nakon toga što mu je došlo tijesno, morao je da se preda Kur'anu i Allahove objavi, nije mogao podnijeti Allahove riječi. Rekao je, hajde dobro izaći iz ovoga čovjeka, ali da uđem u tebe, u ovoga što je učio rukju. Pa mu je rekao, bujru, pa ponovo plaće džin i kaže, ne mogu, zapelo mi. Šta ti je zapelo? Kaže, ti si jutros rekao 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zato, draga moja braćo, čak i kada bi koristili testi za ove stvari, za ove određene vjerdove zikrove, to ne bi bila novotarija, ali je bolje da nam ruke budu najveći svjedoci na sudnjeme dan. Zato ili šuti i nemoj nikad pričati, i zato imaš sevap, ili kad otvoriš usta, odmah uradi dobro, a to je spominje Allaha dželešanu po ovim stvarima o kojima smo do sada govorili. Zašto sve ovo? Jer braćo, čovjek mora nekoga da zikri. I vi pogledajte se, mi satresmo, zikrimo jednog, pa zikrimo drugog, pa trećeg, onda kažemo na kraju, molimo Allaha da ovo ne bude ugovaranje. Najeli se mi dobro, nečijeg mesine, dobro sažvakali, i onda kažemo, molimo Allaha dželešanuhu da ovo ne bude ogovaranje. Jer čovjek je takav po prirodi, mora nekoga spominjati. Kao što mora nekoga obožavati. Oma halaktu džinne wal insa illa liya'budun. Nisam stvorio ni ljude ni žene osim da me obožavaju. Znači, čovjek mora nekoga obožavati i mora nekoga spominjati. Pa ako ne budemo stalno spominjali Allaha dželešanuhu, onda ćemo spominjati jeli one koji nam, od koji nemamo koristi, naprotiv, samo je čistimo od grijeha, a tovarimo svoj rusak grijehe koji će nam teški biti na sudnjeme dan. Zato i kada vidimo ljude koji puno Allaha dželle veala spominju, nekako nam ne pašu. Kažemo, ovaj se zatvorio samo u sebe. Samo u nešto sam sa sobom priča. Međutim, to je njegovo dobro. I on stalno na taj način troši impulse sa Allahom dželle veala. A mene i tebe je šeitan zaposlio sa ovim telefonom. Pa čovjek ide putom, upo na po, rasan se, svađa se sa ženom, auta samo što ga ne zgrze. On izgubio se uopšte, misli da je skroz za trotovar, onda sred jeli puta, toliko se je zanio, ne zna gdje se nalazi. To je musibet koji nas je danas zahvatio. I zamislite, braće, nas ovdje 50, kad 50 deđala zazvone u namazu. To više nije red, to je nered. Zato vodite računa kod tih telefona, dobro i isključite kad pođete u džamiju. Jer svakome onome je kome je zazvoni, sigurno ima grije. Jer ometa, kaže Ibn Tejmije,
i Šafija i Malik i Imam Ebu Hanifa, da nije dozvoljeno čovjeku da uči Kur'an u džamiji glasno kada neko klanja. A kamoli da mu zvoni telefon ili da razgovara. Ja neću kazati da vi imate, braći, ovdje opravdanje zbog toga što se ne viđate, pa je ovo vaša i džamija i vaše kutak u kojem ne razmjenjivate mišljenja, ne vidite se dugo pa se vidite, tako dalje. Međutim, svak bi trebao se smanjiti čim uđe na vrata, da ne zaboravi da neko ibadeti i da mu remeti njegov duhovni mir i njegovu harmoniju. Pa ima i šaretom, ima, jeli, šaptanjem. Bitno je da se ne ometa onaj ko uči Kur'an ili onaj ko ibadeti. Pa ako vidi da čovjek klanja, se vapnije ti je učiti Kur'an u sebi dok on sklanja, negoli učiti na glas da ga ometaš na taj način. Šesta stvar u koju ćemo, ako Bog da, trošiti naše slobodno vrijeme, jeste da svaki dan kažemo ujutru i navečer subhanallahi wa bihamdi. Znači, braću, ovo su sve virdovi koje je činio poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a mi kažemo da slijedimo njega. Zato kažu islamski učenjaci da u Kur'anu ima ajet, mi smo ga kazali, zove se ajet iskušenja, a on glasi: "Kul in kuntum tuhibbun Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Reci o Muhammede, ako Allaha vole, neka tebe slijedi, pa će i Allah zavoljeti grijehe im oprostiti. Znači, ako mi kažemo da volimo Allaha, onda ćemo voliti Allaha na način kako je to volio Rasul sallallahu alejhi ve selleme, a on je stalno ibadetio i stalno Allahu dželle veala činio zikr, šukr, hamd i tome slično. Jer Allah dželle veala kad govori, braći, o džihadu, ima, braći, koja jednostavno po meni gledaju pogrešno na stvari. Pa ćemo naći, brate, kao ja sam spreman da poginem na Allahom put, ali nemoj da ja učim Kur'an plaho na pamet ili da ja puno čitam knjige. Nisam ja za toga. Pa kako sad ovo dvoje spojiti? Spreman čovjek da žrtvuje svoj život na Allahom putu, koliko mu je vjerovati, Allah najbolje zna, a nije spreman da čini lakše ibadete od ti koji ga na kraju krajeva pripremaju za taj najteži ibadet. Za koga je Allah dželešanu rekao: "Wa huwa kurhun lekum." On vam je mrzak, odvratan dušama vašim. Džihad, borba na Allahom putu. Ali vi nešto mrzite, ono je dobro po vas. Zato Allah dželešanu kaže: "Ja ejuhalladina amanu, idha laqitum fiyatan fasbutu wa zkurullaha katira la'allakum tuflihun." O vjernici, kada se sukobite sa kakvom nevjerničkom skupinom, puno Allaha spominite. Prvo budite stabilni, a kako ćete biti stabilni? Kada puno Allaha dželle veala spominjete i na taj način ćete ostvariti uspjeh i pobjedu koju ćete tražiti. Što znači da zikr, braću, slava Allahu dželešanu i zikr kao zikr učenje Kur'ana i svi ovi virdovi koji se navode u sahih predajama, oni jačaju čovjeka i čine ga stabilnim. Zato čovjek koji puno Allaha spominje, on je stalno smiren. A čovjek koji puno šejtana spominje, on je stalno napet. On je stalno brza, ljuti se, nervira se. Otuda je, kad se čovjek naljuti, odmah da sjedne, pa ako treba i da legne, pa ako treba i avnet za promjene, jeli, da mjesto promjene, da bi se na taj način, jeli, smirio. Zato Arapi kad se naljute, oni odmah kažu: "Salli ala nabi." Donesi salavat na poslanika, lično. On donesi, opet se naljuti, opet kaže: "Daj 10 puta donesi." Na taj način, jel, to je adet kod njih, da smiri čovjeka. Ja sam gledao policajac, zaustavio je danu čovjeka i galami na nje, ovaj kaže: "Salli ala nabi." Donesi poslanika salavat. Ovaj donio jedan, kaže: "Zid bi ašere." Još dodaj 10 salavata. Dok je ovaj 10 salavata, smirio se, vrati vozačku i saobraćajnu, čovjek ode dalje. Što znači da zikr, on smiruje duše ljudi. Sedma stvar u koju trebamo trošiti vrijeme jeste izgovarati riječi subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. To isto se prenosi da je od sunneta 100 puta izgovoriti u toku dana. Prenosi Resul sallallahu alejhi ve sellem, prenosi se od njega da je rekao:
كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم كاجي دوية ريشي لحك زا يزك زا يزك ليش لم يبروب لكازتي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم تاكو لحكو إيادو سامو فبصاني كالإسلام تو بيسي فكاجي دوية ريشي لحك زا يزكور زا يزك تيشكنا فاقي دراجي بلستيبون أتوس سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حديث بلجي بخاري što znači, braćo, upravo ovi virdovi. Čovjek kad 100 puta kaže la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, pa 100 puta astaghfirullah, pa 100 puta subhanallah wa bihamdihi, pa 100 puta subhanallah wa bihamdihi, subhanallah al-azim, 100 puta la hawla wa la kuvvata i tako dalje, i kad to šara i mijenja, onda mu postaje zanimljivo. Ali kad smo kod ovoga izgovora, braćo, kao što čovjek u namazu mora da izgovara i kad klanja salatu sirrije, znači namaz koji se klanja u sebi, kao što mora da izgovara pravilno riječ, tako mora i kod ovih zikrova, da to ne bude samo nekako mehaničko jeli, ganjanje onih zrnadi, nego da to bude zaista izgovor koji se upotpunjava riječima u sebi. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah al-azim. Otuda je od sunneta ovaj zikr što mi učimo, poslije namaza, da bude poluglasno, ali stvar za sebe. Otuda je došlo, hajmo na glas, jeli, hajmo u horu, ko što je jeli, kod nas, kod Turaka, ne smiješ da je zmunezina, migan, on kaže, reci subhanallah, ti onda izbrojiš. Reci, alhamdulillah, moraš tako. Što znači, od sunneta je poluglasno da čovjek, kad sklanja namaz, jeli, da izgovara, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa yuhyi wa yumiitu. Ima mnogi drugi jeli verdova poluglasno, ali da izgovara tačno. Jer arapski jezik je braćo precizan. Tu čovjek ako jedan harf promijene, promijenuje čitavo značenje. A pogotovo ako žuriš. Zato sa razumijevanjem čovjek kada bi kazao ove verdove, potrošio bi prilično vremena i ovo je vrijeme sve koje ne traži neke vanredne jeli, vanredna sjela, nego to sve može u hodu. I u našim radovima koje radimo, osim duha namaza, nju ne moramo trčeći, moramo se smiriti negdje i ovaj, obaviti je u miru. Osmi moment gdje mumini moraju trošiti vrijeme, jeste da se insan preokupira sa riječima subhanallahi wa bihamdi, la ilaha illallahu, wallahu akbar. I ovo je poznato kada čovjek spusta se ili kada ide uz neku uzbrnicu da izgovara ove riječi, a i na drugim mjestima gdje je god dozvoljen zikra Allahu dželešanu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Li an aqula subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi ash-shams." Rawahu Muslim. Traže mi je kaže da kaže subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, nego da me ogrije sunce ili da mi se sunce jeli, okrene i da me na taj način ogrije. Draže su mi znači ove riječi za izgovor. Deveta stvar trošenja kraćeg vremena jeste zapošljavanje u skladište dženneta, a to je riznica dženneta, puno izgovaranja riječi la hawla wa la kuvvete illa billah. Kad smo kod ovih braća riječi, ima nekih grešaka koje se primjećuju kod braća. Pa im to bude nekako, nekakav vid, uzeći se da kažu la hawla wa la kuvvete i stane tu. To je isto kada si rekao la ilahe. Kada si rekao nema Boga i ovdje si rekao nema niko snage i moći. Jer pazite, la hawla wa la kuvvete illa billah. Nema snage niti moći osim kod Allaha dželešanu. Pa čovjek mora da pazi da ne uskrati Allahovo pravo i da izgovara jeli ovaj vjer kako stoji la haula wala kuvvete illa billah. Pogotovo što je primjetno da se to nekako izgovara i riječi estagfirullah. Umjesto ovo gajna stavi se kef. Pa vraća kaže estagfirullah. Primjetno je to, jel da? Estagfirullah. A ispravno je estagfirullah. Pogotovo u ljutni, brat, kad se naljuti, ne mere opštovat, prije volio opštovat,
šta će sad drugo, astagfirullah. I osjetiš da to nije zikr, nego je to na neki način ispoljavanje nekakve, jeli ovaj, srđbe, i to ne dolikuje, nego riječi, astagfirullah, znači oprostiti. Allah, tražim oprost od Allaha Đelešanu, tako da ne trebaš mlati rukama, nego trebaš, jel to, skrušeno kazati. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: O Abdullah ibn Qajf, hoćeš li da te uputim na riznicu od riznica dženneta? Fakultu vela ja Rasulallah, pa sam kazao svakako, o Allahu poslaniče. Qal kul la hawla wa la quwwata illa billah. Rawahu Bukhari. Hoćeš li, o Abdullah ibn Qajf, da te uputim na skladište od skladišta dženneta, da bukvalno tako kažemo, pa kaže Abdullah ibn Qajs, kako da ne, o Allahu poslaniče, evo riznica dženneta je, ili jedna od riznica dženneta, su upravo riječi la haula wa la kuvvete illa billah. Jer braćo, čovjek, kazali smo da ako ne nameće vrijeme i ne koristi vrijeme u dobre stvari, doće šeta sa nekim idejama. On odmah ima plan i program. On ga odmah nudi. Pa ako ti ne budeš imao plan i program u svom životu i u svom vremenu, samo 5 minuta digneš glavu i počneš nešto kontati. On odmah ima svoje planove, ima svoje prijedloge, pogotovo braćo mi ovdje na zapadu. Vama stalno moraju usta biti pokvašena od zikra Allahu Dželešanu. Jer vi tako reći prolazite svaki dan kroz, taman kroz zahod. Od grijeha. Kao što mi imamo običaj, kad prolazimo Republikom Srpskom, da učimo onu dovu za ulazak u WC. A kad izlazimo, učimo gofranik. Dok Allah ne očisti to s našim rukama od neđasata, tako ćemo mi ako Bog da učimo. A kad očistimo, da ćemo ove zikrove koje su dozvoljene da se uče van WC-a. Zato vraćo kaže, vi morate maksimalno se čuvati. Jer čovjek kada je preokupiran nečim, on je vezan za to. Pa ako ti ideš putem, pa izgovaraš ove riječi i razmišljaš o njima, hem te vrijeme brže prolazi, hem si manje harama pogledao i sačuvao sebe da što lagahnije budeš kada su u pitanju grijesi. I za večeras 10. tačku ili momenat u kojem smijemo trošiti vrijeme jesu Allahu drage riječi La ilaha illallah. Da izgovaramo riječi La ilaha illallah. Ali da razumijemo, braćo, šta znači La ilaha illallah. Boga mi, što kaže naš uvaženi Hafs efendija, ne znam šta bi braći govorio. Kad nas pogledamo, ovako lijepo izgledamo, poput ashaba vanštino. A šta nam je u našim prsima, mi nemamo pravo da sudimo normalno. I ne smatramo i ne ponižavamo se na taj način. Međutim, sigurno nismo na nekom zavidnom nivou. Pa kaže Hafs, dođe mi vakad da ponovo počne govoriti o šehadetu. Jer je poslanik govorio 13 godina. A mi smo možda 13 puta i rekli dosta je. Međutim, sigurno nije dosta. Jer razumjeti la ilaha illallah znači jednostavno uzeti ključe od dženneta. Na taj način spoznati Allaha dželle ve ala i na taj način tvoj svaki gest, tvoj svaki način i kodeks ponašanja mora da svjedoči da li ti je ispravno la ilaha illallah ili ti nije ispravno. A mi znamo tamo oni 7 šartova la ilaha illallah koje ćemo ako Bog da jedno maksuzile ponoviti da vidimo imamo li ili nam neki od njih fali. U hadisu kutsi se prenosi od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme da govori poslanik alejhi selam, a njemu se objavljuje od Allaha dželešanu, da je Allah dželešanu rekao Musa alejhi selam: O Musa, kada bi 7 nebesa i 7 zemalja bili u jednoj ruci, a la ilaha illallah u drugoj, prevagnula bi ruka u kojoj su riječi la ilaha illallah, bileži Hakim i kaže da je hadis sahih. Zato, draga moja braćo, evo, ako se ne zamaramo, ukratko ćemo samo ponoviti šta nam je sutra još, ako Bog da, odmah prionuti na djelo, a to je
da obavljamo, ko ne obavlja duha namaz, neki kažu duh namaz, duha namaz, duha, znači jutarnji namaz. To je kada sunce oskoči koliko jedno koplje, pa do, da kažemo, pola sata ili 15 minuta do ezana podne, sve do tog momenta se može klanjati i trebamo ako Bog da to da uvedemo. Najbitnije ono od čega se braćo držimo, da to bude bistim rad, da to bude ustrajno. Nemoj danas klanjati, nemoj sutra klanjati 8 rekata, a onda za 8 dana nikako ne klanjati. Nego klanjaj po 2 rekata, ali budi ustrajan u tome i to je drago Allahu dželle ve ale. Zatim kazali smo da vodimo računa oko zikra poslije namaza, oko tesbiha, jeli hamda i tekbira. Zatim smo kazali da puno izgovaramo riječi La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir bar 100 puta, a ko više izgovori bolje za njegovu vagu. Zatim smo kazali subhanallahi wa bihamdihi isto tako 100 puta i s time se brišu u grijesi kao da je iako i ili ako ima koliko morske pjene. Pa smo kazali izgovor riječi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al-azim lagane za jezik, teške na vagi, drage milostivom, riječi lake, znači samo ih trebamo praktikovati. Zatim subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Zatim riječi koje poslanik alejhi selam je volio da izgovara subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Zatim la hawla wala kuvvata i na kraju riječi la ilaha illallah. Ja Allaha dželle ve ala molim da budemo od onih koji će Allaha dželle ve ala puno spominjati i na taj način da shvatimo da je to sada jedan odgoj. I braćo, moj nasihat za kraj, alejkum bi'anfusikum, vodite računa o sebi. Često mi nekako imamo pravo da dajemo sud o nekome drugom, a vallahi najpričije da se pozabavimo sa samim sobom. Ako riješimo svoje probleme i ako riješimo svoj hal, Allah će dati bereket ovome ummetu. Ali ako mi budemo smatrali sebe dobrim, a sve ostale da ne valjaju, to je osobina židova. Zato se zabavimo sami sa sobom, odgajamo svoje duše i na taj način ćemo biti vidljivi kao dan i uzor drugima i drugima ćemo biti ogledalo i drugi će moći da vide šta je to lijepi islam, moći da se ogledaju na nama kada vide naša dobra djela. To je najbitnije, da se pozabavimo, znači, sami sa sobom, što ne znači da trebamo i druge zapostaviti, ali Boga mi, najpriče nam je spasti sebe i one o koji su u našem posjesku od džehennema i džehennemske vatre. Kažem ovo, molim Allaha dželle ve ala da budemo alladine jestemiuna qaul fa jettebiuna ahsana, da budemo od ovih koji slušaju, a zatim najispravnije slijede i da kažemo Rabbena la tu'akhidna in nesina au akhta'na. Gospodar, nemoj nas sve uzeti ako šta zaboravimo ili ako šta nehot sve uradimo. Molim Allaha dželešanuhu da nam olakša ove zikrove i da nam olakša gubljenje vremena u ono sa čime Allah dželešanuhu zadovoljen. Barak Allahu fikum. Subhanak Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa ant. أستغفرك وأتوب إليك.